Upitno je održavanje 242. grmečke koride na Međeđom brdu koje je zakazano za 3. avgust. MUP Unsko-sanskog kantona nije dao dozvolu za održavanje skupa. Organizatorima grmečke koride nije stiglo zeleno svjetlo za održavanje manifestacije u nedelju 3. avgusta. Kažu da su na vrijeme uputili zahtjev, ali da lokalne vlasti na sve načine pokušavaju da onemoguće manifestaciju. Organizatori tvrde da su ljudi koji planiraju da dođu nezadovoljni i da najavljuju blokadu opštine Sanski most kao i entitetskih puteva ukoliko ne bude dozvoljeno održavanje koride. Blokada je najavljena danas za 13 časova. I ranijih godina bilo je problema oko održavanja koride. Razlozi za neodržavanje koride bili su minirana lokacija gdje se korida održava i da je zemlja gdje se korida održava privatno vlasništvo. Više o tome predsjednik Zavičajno-turističkog udruženja Grmečka korida Međeđe brdo Neno Dobrijević. Policija Unsko-sanskog kantona i vlasti Unsko-sanskog kantona, opštine Sanski most pokušavaju da nam ospore i mjesto, lokaciju, održavanje i sve, odnosno da završe zadnji čin protjerivanja ljudi iz tog kraja i da im onemogući bilo kakvo organizovanje u bilo kom smislu, pa čak i ovome koje nema nikakve veze ni sa politikom, ni sa vjerom, ni sa nacionalizmom, ni sa bilo čim.